Udruženje porodica sa četvore i više djece 4 plus iz Banja Luke obezbijedilo je 110 porodičnih paketa za svoje socijalno najugroženije članove. Riječ je o paketima koji su rezultat saradnje ovog udruženja jedne njemačke organizacije, a dio paketa je obezbijedila i banjalučka kompanija Geoinova, kaže predsjednik ovog udruženja Jovan Radovanović. Saradnja sa udruženjem Johanniter Unfallhilfe počela je, kaže, prije 4 godine. Ove godine smo dobili u prvoj turi 100 paketa, zatim u drugoj turi 100. Tako da očekujemo još da dobijemo bar 20-30 još dodatnih. Već smo prvu turu maltene podijelili tih prvih 100 paketa. Idemo podijelu socijalno najugroženijim, mada čovjek ovdje stvarno u našem udruženju, ja ne znam, kažem, socijalno ugrožena je svaka porodica koja nema za potrošačku korpu, to je uopšte u društvu. Tako da većina je porodica nezaposleno, preko 70% porodica je nezaposleno, nema nikakvih primanja. A imamo registrovano u Banja Luci preko 750 porodica. Osim podjele paketa za socijalno ugrožene porodice, u ovom druženju su i ove godine obezbijedili paketiće za mališane. Podijeljeno je skoro 600 paketića. Pa jeste, uspjeli smo obezbijediti preko 600 ovih paketića za Nikoljdan, Novu godinu i evo još traju, tako da mislim da je situacija kako je normalna, da nije ove pandemije, vjerovatno bi do sad sve podijelili i već bi organizovali predstave i završili i bilo bi to na drugi način, a ovako smo se opredijelili da dolaze djeca, roditelji i djeca u kancelariju ili negdje odvezemo, tako da nastojimo da poštujemo i ove mjere i sve, a da uspijemo obradovati svako dijete. U ovom udruženju napominju da njihov primarni zadatak nije podjel jednokratne pomoći, već sistemska borba za ostvarivanje što boljeg statusa u društvu porodica sa četvore i više djece. Ali da se ovakvim akcijama u dane praznika trude poslati mali znak pažnje onim najugroženijim porodicama i obradovati mališane.